Zamenik gradonačelnika Novog Sada Milan Đurić obišao je radove na asfaltiranju ulice Johna Frontingema na Tatarskom brdu u Sremskoj Kamenici. IAKP Put, gradsko preduzeće, radilo je sanaciju pešačke staze, asfaltiranje ulice i saobraćajne signalizacije. Vrednost investicije je 3,6 miliona dinara. U pitanju je 180 metara, ali to je samo dokaz da su nama svaka ulica ili svaki deo ulice nam je jako važan, jer tu isto žive naši Novosađani. Također bih napomenuo da je tokom ove godine IAKP Put izdvojio u mesnu zajednicu Sremska Kamenica na asfaltiranje i rekonstrukciju ulica 25 miliona dinara. Također, tokom od 2013. do 2020. godine mi smo u mesnu zajednicu Sremsku Kamenicu investirali 690 miliona dinara na infrastrukturu, što izgradnja, što održavanje infrastrukture. Od najvažnijih investicija spomenuo bi i kružni tok ovde kod instituta u Sremskoj Kamenici, koji je doveo do efikasnije, brže i bezbednije saobraćaja nego što je bilo nekada. To smo radili zajedno sa pokrajinskom vladom. Vrednost investicije je bila 90 miliona dinara, a također smo izdvojili i na asfaltiranje ili rekonstrukciju od 2013. do 2020. godine vrednosti 320 miliona dinara. Također ćemo u programu uređenja gradskog građevinskog zemljišta za narednu godinu, 2021. godinu, opredeliti značajna sredstva i za Sremsku Kamenicu. Ovo je samo još jedan dokaz da je nama svaka mesna zajednica važna. Danas se nalazimo u mesnoj zajednici Sremska Kamenica i nastavit ćemo dalje da investiramo, ulažemo. U ulici Johna Frontingema na Tatarskom brdu u toku su radovi koje izvodi javno-komunalno preduzeće Put na popravci staza, kolovoza i saobraćajne signalizacije.